Posljednjih dana povećava se broj novozaraženih koronavirusom. Od pojave ove bolesti do danas u Tuzlanskom kantonu je zaraženo više od 20.000 osoba. Epidemiolozi očekuju da će uskoro nastupiti četvrti val, stoga pozivaju građane da se što prije vakcinišu. Proces vakcinacije se odvija kontinuirano. Za sada ima dovoljno vakcina proizvođača AstraZeneca, ali se proces odvija sporo. Svi stanovnici planete će sigurno doći u kontakt sa virusom. Stoga je i uvijek podcrtavamo da je ova mjera prevencije zapravo i najbolja mjera, jer na taj način možemo samo zaustaviti transmisiju virusa. Do sada je u Tuzlanski kanton stiglo 118.626 doza vakcina. Iskorišteno je više od 80.000, a na lageru je još oko 30.000 doza vakcina. Iako se vrši masovna vakcinacija, ima određeni problema u nekim domovima zdravlja, navodi dr. Topalović. Zašto je to moguće? Pa vi dobro znate da ko su osnivači domova zdravlja? Lokalne zajednice, opštine. Prema tome, što su razlike ili ovakve ili onakve? Naravno, u Tuzli je veći i pritisak zbog velikog broja stanovnika, većeg broja u odnosu na druge. Sasvim je logično da će biti veća i gužva. Ali opet se vraćam na istu stvar, a to je komunikacija sa građaninom, odnosno komunikacija na liniji pojedinac, zdravstveni sektor. Topalović također poziva građane koji su se vakcinisali van granica Bosne i Hercegovine da te podatke dostavi svojim porodičnim ljekarima kako bi se znalo pravo stanje o vakcinisanom broju građana. Pozivam građane da svi oni koji su se vakcinisali bilo gdje, Srbiji, Hrvatskoj ili ne znam više gdje, ja ih molim da se opet preko porodičnog doktora da se jave, jer i treba taj podatak o vakcinaciji treba uvesti u lični zdravstveni karton. Za proces vakcinacije Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona osigurao je dodatnih 1.000.000 konvertibilnih maraka, odnosno sredstva za rad i angažman zaposlenika u procesu vakcinacije te materijalne troškove domova zdravlja. Sredstva će se dodjeljivati na osnovu već planiranih i ugovorenih programa za higijensko-epidemiološke službe. Obaveza zdravstvenih ustanova koje provode proces vakcinacije jeste da do 31. januara 2022. godine opravdaju ova sredstva na način da pokažu koji je broj stanovnika vakcinisan, koje su radnike zdravstvene struke angažovali za rad u procesu vakcinacije, kao i da prikažu materijalne troškove koji se javljaju u samom procesu vakcinacije. U zavodu se nadaju da će ova sredstva pomoći zdravstvenim ustanovama da omasove vakcinaciju i ubrzaju taj proces.